U sredu počinje manifestacija Muzeji za 10, koja će tokom 7 dana besplatnog programa u 50 gradova širom Srbije građanima ponuditi različite muzeološke sadržaje u 100 muzeja i srodnih institucija. Tokom predstojeće manifestacije Muzeji za 10, publiku očekuju izložbe koje će moći da pogledaju samo za vreme trajanja manifestacije, autorska i stručna vođenja, kreativne radionice za decu i odrasle, predavanja, projekcije filmova, performansi, promocije knjiga i sl. Iz Ministarstva kulture i informisanja napominju da su izdvajanja za manifestaciju Muzeji za 10 ove godine duplirana, da je uvećan broj prijava muzeja na raspisane konkurse resornog ministarstva, kao i da su povećana izdvajanja za muzeje za približno 30% u odnosu na 2019. i 2020. godinu, koja je za ove ustanove bila naročito izazovna zbog pandemije koronavirusa. Kažem, broj posetilaca je drastično opao, ali je zato broj posetilaca na mrežama toliko drastično skočio da su dobra sredstva Ministarstva kulture bila onda preusmerena na nabavku nove opreme, na pojačanje mreža i na pravljenje upravo tih virtualnih sadržaja kojima su muzeji nastavili da komuniciraju sa svojom publikom. Naravno, muzejske postavke, rad muzeja je ipak nešto što treba doživeti uživo i što je publici zaista nedostajalo, tako da su muzeji među prvima, ja mislim u Evropi i u Srbiji, se otvorili još 28. aprila prošle godine za publiku, naravno uz poštovanje svih mera. Kasnije su i neke istraživanja potvrdila da su muzeji veoma bezbedni što se tiče širenja epidemije korone. U Novom Sadu su planirani brojni programi koji će biti predstavljeni tokom ove manifestacije. Radionica Stari zanati za 21. vek u Novosadskom dečijem kulturnom centru, rođendanska žurka, spomen zbirke Pavla Beljanskog na Trgu galerija, dramska radionica Drama u galeriji u Galeriji Matice Srpske. Posebno interesantan je program Muzeja Vojvodine o baki koja je kopajući baštu našla na dva pozlaćena rimska šlema. Ovogodišnja tema manifestacije koja će biti održana od 12. do 18. maja jeste budućnost muzeja, nove ideje, nove prakse, a proistekla je iz teme Međunarodnog dana muzeja.